Dobar vam dan, ja sam Gordana Dragutinović-Mutić. Na početku dnevnika izdvajamo sadržaj. Zemljama Zapadnog Balkana mjesto je u Evropskoj uniji, poručeno s Global Baku foruma. Francuski senat usvojio reformu penzionog sistema zbog koje su građani sedmicama protestovali. Demonstracije u Izraelu se nastavljaju, više od pola miliona ljudi širom zemlje izašlo na ulice. Veliki broj građana Sarajeva podržao humanitarni bazar. Direktor Američke agencije za međunarodni razvoj USAID-a Samantha Power upozorila je da je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik na, kako navodi, opasnom antidemokratskom putu jer pokušava da uvede zakone inspirisane Kremljem. Na Twitteru je navela kako ti zakoni građanima oduzimaju njihova osnovna prava, ušutkavaju neslaganje i omogućavaju da korupcija nesputano cvjeta. Dodik je na Twitteru odgovorio da je Republika Srpska inspirisana upravo američkim zakonom i najvišim standardima u zaštiti ljudskih prava i sloboda. Zanimljivo je da baš direktor USAID-a reaguje znajući da se preko USAID-a finansiraju mnogi projekti u Bosni i Hercegovini, poručio je Dodik. O evropskoj perspektivi Zapadnog Balkana govorilo se na Global Baku forumu koji je završen. Učesnici rasprave složili su se da je zemljama Zapadnog Balkana mjesto u Evropskoj uniji. Panelisti sa Balkana i drugih dijelova Europe prenijeli su iskustva i prednosti koje sa sobom donosi članstvo u Evropskoj uniji. Bosna i Hercegovina ima budućnost u Evropskoj uniji, ali mora ispuniti kriterijume kao i sve ostale zemlje kandidati. Učesnici su istakli da je ovaj panel bio dobro mjesto da se utvrdi kakvo je stanje na Zapadnom Balkanu. A tema redovne sesije Kruga 9.9 bili su predsjednički izbori u Crnoj Gori i stabilnost Zapadnog Balkana. Predsjednički izbori u toj zemlji zakazani su za 19. mart i prema ocjenama upućenih bit će održani u atmosferi institucionalne i političke krize. Vlada Dritana Abazovića je u avgustu prošle godine izgubila povjerenje, a političke partije parlamentarne većine, predvođene Demokratskim frontom, pokušavaju da je rekonstruišu. Kad govorimo o istorijskom karakteru ovih izbora, govorimo o tome da bi se na ovaj način iz institucionalnog, odnosno iz ustavnog sistema Crne Gore otrgla ta posljednje uporište odbrane onog što su nacionalni državni interesi Crne Gore. I ne samo to, dakle, kroz čitav niz poteza parlamentarna većina koja, nažalost, ne djeluje autonomno. I to je možda i ključni problem političke elite u Crnoj Gori. Dakle, da su dijelovi parlamentarne većine, ako ne i svi oni pod dominantnom kontrolom Beograda i Moskve. Svjedoci smo da je izborni proces prividno miran. Dakle, ušlo se u jednu onako opšte prihvaćenu retoriku da se radi o najdemokratskijem činu izbora predsjednika, a u pozadini se zapravo sprovode mnogo snažniji pritisci na birače. Navršilo se 20 godina od ubistva premijera Srbije i lidera DS-a Zorana Đinđića. Na mjestu na kojem je izvršen atentat na nekadašnjeg premijera, vijence su položili premijer Srbije Ana Brnabić i članovi vlade. Polaganju vijenaca prisustvovali su ministri i članovi vlade Srbije. Na Đinđića je pucano 12. marta 2003. godine u Beogradu ispred zgrade vlade Srbije, kada je zadobio prostrelnu ranu grudnog koša i stomaka. Politička pozadina atentata nikad nije otkrivena. Stotine ljudi poginulo su jučer u Bahmutu, tvrde i Rusija i Ukrajina. Rijeka koja teče kroz grad trenutno je zona razdvajanja. Ruske snage pomalo napreduju. Rusi su udaljeni tek nešto više od kilometara od centra Bahmuta, rekao je vođa paramilitarne grupe Wagner,
Jevgeni Prigožin. Ukrajinci su u više navrata jučer objavili da odbijaju ruske napade. Granična služba Ukrajine, koja također učestvuje u ratu u Bahmutu sa svojim jedinicama, objavila je da su njihovi snajperisti uhvatili Wagnerovce u zasjedu. Odgovarajući na najnoviji talas napada, predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski rekao je da je Rusija postala sinonim za teror i da će biti primjer poraza i pravedne kazne za ovaj teror. Danas je rusko granatiranje odnijelo živote ljudi u Hersonu koji su jednostavno otišli u trgovinu kupiti hranu. Tri Ukrajinca su ubijena. Moja sućut obiteljima. U Zaporižju je ruski projektil pogodio gradsku ustanovu za održavanje života. U graničnim područjima okupator je granatirao sela da zastraši ljude, da otjera ljude. Ali Rusija neće biti tamo. Ona je postala sinonim za teror i bit će primjer poraza i pravedna kazna za ovaj teror. Kazna koju Kreml ne može zaustaviti. Više hiljada ljudi okupilo se na protestima u centru Praga tražeći ostavku vlade premijera Petra Fiale. Prema njihovim tvrdnjama, vlada ne vodi dovoljno računa o ekonomskim problemima građana. Prema riječima lidera nove političke partije PRO, koja je organizovala demonstracije pod sloganom Češka protiv bijede, češka vlada treba da brine prije svega o interesima čeških građana. Iste partije ističu da žele da vlada prestane da vojno podržava Ukrajinu i da pozivaju na mirno rješenje rata u toj zemlji. Koliko je koštala potpora rata u Ukrajini? U rusko-ukrajinskom sukobu vi samo doljevate ulje na vatru umjesto da se trudite koliko god možete da dobijete mirovne pregovore. Zato što nam se ne sviđa smjer ove vlade. Petar Fiala tvrdi da je oporba populistička, ali ja mislim da je najveći populist sam Petar Fiala. Francuski senat sa 195 glasova za i 112 protiv usvojio je reformu penzionog sistema zbog koje su građani sedmicama protestovali. To znači da je paket vlade za povećanje starosne granice za penziju sa 62 na 64 godine još jedan korak ka tome da postane zakon. Nakon što je senat usvojio prijedlog zakona, razmotriće ga zajednički odbor poslanika Donjeg i Gornjeg doma parlamenta, vjerovatno 15. marta. Za srijedu su planirani štrajkovi i protesti širom zemlje. Zapravo mi nismo nužno protiv reforme dužeg rada. Mnogi od nas i onako morat će raditi više dok ne navrše 64 godine. Oni koji su studirali, oni s prekidima karijeri. Ali 64 godine za mirovinu za sve je nepravedno. Nismo svi jednaki što se tiče poslova koje obnašamo. 64 godine, bilo da si radnik ili rukovoditelj, nije isto. Stotine hiljada Izraelaca učestvovali su u najvećim protestima u istoriji te zemlje zbog najavljene reforme pravosuđa. Protesti protiv planova vlade za radikalnu reviziju pravosudnog sistema traju već 10 sedmica. Sinoć je rekordan broj demonstranata izašao na ulice Haife, a procjene su da ih je bilo 200.000 na ulicama Tel Aviva. Kritičari kažu da će reforme potkopati demokratiju. Vlada Benjamina Netanjahua tvrdi da su planirane promjene bolje. Prosvjedujemo jer nikada nećemo pristati da se demokracija ukine u ovoj zemlji. Stvarno je važno da podignemo svijest u cijelom svijetu. Dakle, ne samo u Izraelu, nego u cijelom svijetu. Ako bilo ko pokuša učiniti ono što pokušava učiniti ovdje, ljudi će izaći i demonstrirati. To je stvarno važno. Beživotno tijelo pronađeno je na mjestu nesreće koja se dogodila na autoputu M1 nedaleko od Budimpešte ispod jednog od izgorjelih automobila, saopštila je mađarska policija. U masovnom lančanom sudaru kod mjesta Herzegovina na izlazu iz Budimpešte učestvovala su 43 vozila, a u bolnice u Budimpešti, Đeru, Tata Banji i Sekeš Pahervaru je prevezeno 39 povrijeđenih, 14 u teškom stanju. Među povrijeđenima je 10 djece, a 4 je sa teškim tjelesnim povredama. Od 29 odraslih teške tjelesne povrede konstatovane su kod 10 lica. Hercegovini, Hrvatskoj i Sloveniji imaju priliku besplatno online gledati filmove iz arhive Filmskog centra Sarajevo. Riječ je o starim filmovima
koji su digitalizovani i prvi put na ovaj način dostupni javnosti. Svakog mjeseca na online platformi Meeting Pointa besplatno će biti dostupan novi film iz istorije BH kinematografije. U zajedničkom projektu Filmskog centra Sarajevo i Kina Meeting Point, koji je prije svega čin entuzijazma i želje da se regionalna javnost upozna sa bosansko-hercegovačkom arhivskom filmskom građom, rade upravo ono što im je osnovna misija. Filmski centar spašava od propasti ne samo umjetnička djela, već i važne dokumente o jednom vremenu, a Kino Meeting Point ih predstavlja online publici u tri države. Riječ je o filmovima koji su pronađeni na filmskim trakama, koji su digitalizovani ili su tek u procesu digitalizacije, a to je naravno posao koji Filmski centar Sarajevo obavlja i u kojem je poprilično aktivan u posljednje vrijeme. Ono što mi kao Kino Meeting Point imamo i želimo da iskoristimo što više da bi prezentirali domaći film javnosti je On Demand Meeting Point platforma. U projekat su uključeni i bosansko-hercegovački filmski teoretičari koji će publici kontekstualizirati sadržaj koji gleda. Prvi dostupan film u okviru projekta je Sarajevo 1920. Radi se o uradku koji se može svrstati u žanr putopisnog dokumentarnog filma koji je bio jako popularan tih godina. Što je isto, meni zanimljivo, to je neka vrsta vremenske kapsule u stvari, stvarno koja transportira gledatelje i gledateljice u to doba i vrijeme i pritom je stvarno pomaže što je zanatski jako vješto urađen što se tiče od kompozicije, kadra, dramaturgije, filmske nekako generalno pismenosti koja je na visokom nivou stvarno onaj, za to vrijeme. Filmovi će sigurno privući pažnju filmskih profesionalaca i entuzijasta, ali i svih onih koje zanima historija i koji žele saznati nešto više o onome što je zabilježeno na filmskim trakama kao priča jednog vremena. Veliki broj građana Sarajeva podržao je humanitarni bazar koji je održan u prostorijama udruženja Pomozi.ba. Posjetioci su mogli da kupe raznovrsne nove i polovne stvari po simboličnim cijenama. Donirane su i očuvane stvari kao što su kućne potrepštine, knjige, odjeća, obuća, a koje će biti iskorištene za prodaju na narednim bazarima. Sva sredstva prikupljena na ovaj način bit će usmjerena prema socijalno ugroženim kategorijama stanovništva u našoj zemlji. Mi dalje svakako nastavljamo sa našim ostalim aktivnostima i dalje u toku projekat Obrok za sve. Naš projekat Mjesečni paketi gdje na mjesečnom nivou dostavljamo prehrambene i higijenske namirnice također socijalno ugroženim ljudima diljem Bosne i Hercegovine. Dnevnik je završen, a novi pregled vijesti je u 14 časova i 10 minuta. Hvala vam na pažnji i ugodan vam dan.